Povratnici po osnovu sporazuma o readmisiji ne pripadaju jednoj homogenoj grupi, što bi omogućilo da se realno procjene njihove potrebe i s tim u vezi vrsta i obim neophodnih intervencija. Na području Tuzlanskog kantona lokalni readmisioni timovi postoje u Tuzli i Živinicama. U ostalim općinama potrebno ih je osnovati i educirati. Sama znači readmisirana osoba, to su znači državljani Bosne i Hercegovini koji se vraćaju ponovo u Bosnu znači Hercegovinu jer je njihov znači boravak u zemlji ovaj prihvata odnosno zemlji potpisnici sporazuma proglašen nezakonitim. To su u suštini znači osobe koje su bespravno prešle na teritoriju druge zemlje i tamo i dalje bespravno borave, zatim osobe kojima istekla viza Ovaj, boravka. Procijenjuje se da bi Tuzlanski kanton na godišnjem nivou trebalo da podrži readmisiju oko 40 osoba. Imamo jednu činjenicu, a to je da u, u ovaj, Njemačkoj ima približno 4000 ovaj, naših način, ovaj, migranata, koji ovaj po znači, uslovno ispunjavaju uslove za ostanak u toj državi. E, u roku 72 sata Njemačka agencija ili obaveštajna služba, znači, može njih vratiti u našu državu. Znači, to je samo jedan podatak, a drugi podatak je da a, u okviru tog broja, znači, tih osoba je veliki broj se ovaj, nalazi pripada Tuzanskom kantonu. Na osnovu dosadašnjih iskustava uočeno je više grupa koje su bez adekvatne asistencije posebno pogođene socijalnom isključenošću i siromaštvom, kao što su osobe sa invaliditetom, hronični bolesnici, osobe sa duševnim smetnjama, maloljetnici, djeca bez roditeljske pratnje. Činjenica da se veliki broj ovih osoba vraća pod prisilom predstavlja dodatni rizik kada je u pitanju zaštita njihovih ljudskih prava. Za prihvat, odnosno privremeno zbrinjavanje readmisiranih ranjivih osoba, U budžetima Tuzlanskog kantona za narednu i 2020. godinu predviđeno je po 20.000 maraka.